Na redu je pregled i komentarisanje dnevne štampe. Na početku da vidimo i glavne naslove. Počinjemo od vijesti. Za vijesti govore izbjeglice iz Ukrajine. Iz pakla rata nas izvukli Crnogorci. Zahvaljujući Radu, Ivanu, Ranku i Jovanu, oko 40 žena i djece izbjeglo je iz Ukrajine. Neki se zadržali u Crnoj Gori, neki nastavili ka EU. Oni su juče krenuli nazad za Ukrajinu da iz te države u Crnu Goru dovezu još petoro. Dalje u vijestima, ekološka inspekcija utvrdila da je stanje korita rijeke u zoni Mosta Tara 2 znatno bolje, ali ne i zadovoljavajuće, pa će u junu morati da bude urađen novi monitoring. CRBC da prekršajno odgovara. Izlaz iz blokade ili izdaje avgustovske tekovine, predsjednik države predložio lidera Dritana Abazovića za mandatara. Demokrati DF sumnjaju u podršku za njen izbor. Skupština ima 90 dana da izglasa novu vladu. Nastavak kolapsa ključnih institucija u državi, borba za fotelje, paralizovala sistem. Imamo nedoraslu političku klasu koja nije spremna ni da prizna ni da preuzme odgovornost, što je dovela do potpunog kolapsa svih grana vlasti, kaže Dina Bajram-Spahić. O tome čitajte u vijestima, da vidimo naslove u danu. Glavni naslov, Milo Đukanović dao mandat za sastav 43. vlade Crne Gore lideru građanskog pokreta URA, Dritanu Abazoviću. Abazović dao rok Jokoviću do nedelje, SNP sprema nekoliko uslova. Turizam u Crnoj Gori trpjeće posljedice usled dešavanja u istočnoj Evropi zbog rata u Ukrajini. Crna Gora ostaje bez 150 miliona prihoda. Izvršna vlast prihvatila predlog Evropske unije, vlada podržala zabranu ruskih medija u Crnoj Gori. Epidemiološke mjere ublažene, zatvaraju centri, odjeljenje za zaraženu, crkvu i zatvor bez COVID potvrde. O tome piše Dan, da vidimo i naslove u Pobjedi. Također, glavni naslov, dakle, predsjednik države imenovao mandatara za sastav izvršne vlasti. Predsjednik Liberalne partije kazao da su podršku dalo 44 poslanika, čeka se odluka SNP-a, a Abazoviću mandat za sastav vlade. Bivši ministar poljoprivrede Budimir Mugoša ukazuje na neznanje, inat ili zlu namjeru apostolske vlade, pod navodnicima, Stijović i Milotović prodali 10 tona pšenice i ugrozili nacionalni interes. Uprava prihoda i carina najavila krivične prijave zbog krađe 238 paketa iz slobodne carinske zone. Cigarete se kradu u saglasnost vlasnika da ne bi plaćao naknade. O tome piše Dnevna štampa. Petkom izlazi i novo izdanje crnogorskog nedeljnika Monitor. Na naslovnici izolacija Rusije. Mogu li Rusi zaustaviti Putina i spasiti zemlju? Štrpci 29 godina poslije, zločin traje. Kriza vlasti, imamo mandatara, ostalo da smo zdravo. Naslovnica Monitora, a sa nama Zoran Radulović, upravo iz nedeljnika Monitor, komentariše aktualne situacije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dakle, evo, juče i zvanično predsjednik države dao je, dakle, imenovao je mandatara za sastav nove vlade. To je lider građanskog pokreta URA, Dritan Abazović, gostovao je sinoć u našoj emisiji Načisto. Kakav je vaš utisak nakon? Pa, osnovni utisak je da to ide jako sporo, odnosno da ide presporo. Dritan Abazović je praktično sredinom januara iskazao želju da bude mandatar, da bude predsjednik sljedeće vlade, pokrenuo postupak za izglasavanje nepovjerenja aktuelnoj vladi 4. marta, čini mi se da je bio 4. februar. Mislim, da li je tada započela rasprava ili je tada završena. Znači, praktično mjesec dana nam je trebalo da dođemo do neke odluke koja je očekivana još od jesenas, praktično od kad su krenule neke prve priče o ovom konceptu, o konceptu manjinske vlade. Još uvijek nije rješen, tada je izgledalo najvažniji problem, učešće SNP-a u toj vladi, mogu li ili ne mogu ući u nju, a umeđu vremenu smo zbog tog protoka vremena, zbog po meni nepotrebne sporosti, dobili još sijaset problema. Od toga da više vladajuća, nova vladajuća većina, iako ona nije formalizowana, nova vladajuća većina koja ima više od 41 poslanika ne može da dođe na sjednicu jer onaj na kome je da donese tu odluku ne želi da zakaže sjednicu.
da je dinamika bila drugačija i ta stvar bi bila drugačija. U februaru se to moglo rješavati. U februaru smo imali propise kako se to radi. Sad ih već nemamo. Sad imamo slobodnu interpretaciju poslovnika o radu Skupštine i još slobodnije interpretacije Ustava koji već liče kao prepričavanje lektire u nižim razredima osnovne škole. Evo, očekujete li vi da će SNP ući, biti dio ove vlade? Evo, imamo u danu, oni su kazali da će glavni odbor odlučiti o eventualnom ulasku u manjinsku vladu, a kakva će biti odluka zavisi od toga da li će ta vlada pristati da ispuni ono što našu partiju interesuje, kao što su temeljni ugovor sa Srpskom pravoslavnom crkvom, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije, popis stanovništva, odmrzavanje pregovaračkog procesa sa EU, Otvoreni Balkan, to je kazao dakle Vasilije Lalošević iz SNP-a. Ali imamo i da je Novski SNP protiv manjinske vlade i tvrde da im centrala cenzuriše zaključke. Pa šta se tačno dešava u SNP-u sad, možda ne bi bilo ni korektno analizirati. Oni znaju šta hoće i znaju šta mogu. I vidjet ćemo. Ja ih ne očekujem u vladi, više ih ne očekujem. Previše dugo ovo traje da imaju kapaciteta da naprave taj iskorak, oni bi ga napravili. Mislim da su odustali od toga. Beranski izbori su jedan od značajnijih razloga tog odustajanja. Lideri SNP-a, njima je jasno zašto je trebalo ući u ovu vladu. U ovu vladu je trebalo ući i trebali su oni da uđu i ova bi vlada bila puno jača i puno drugačija sa njima jer treba oduzimati DPS-u i DF-u ekskluzivitet zastupanja određenih ne političkih nego nacionalnih opcija. Ne smiju nam Đukanović, Mandić i njihovi saradnici određivati šta je poželjan Crnogorac, šta je poželjan Srbin, šta on može, šta on smije, šta on treba. I to bi bilo jako važno da je SNP formalizovao svoju sposobnost da se otrgne iz tog okruženja, da se pomakne iz te tačke gdje se samo vrebaju mogućnosti da se razdor povećao i pojačao umjesto da se traže neke tačke spajanja i da se rješavaju stvari koje zajedno imamo, da se rješavaju naši zajednički problemi, da se ono što nas očigledno razdvaja nas poprilično toga, odnosno ne razdvaja nas puno toga, ali su ti rascjepi veliki da gledamo ili da to privremeno ostavimo po strani kao dio nekog konsenzusa, ili da zajedno gledamo da gradimo mostove preko tih provalija koje smo skupa s našim precima izgradili. Ta lista zahtjeva koju čitamo, koju ste pročitali i podijelili s vašim gledalcima, pa ona je mogla da se podnese danas, ona je mogla da se podnese prošle godine, ona je mogla da se podnese i recimo 2016. Ali moramo vidjeti gdje smo, koji je ovo trenutak. U ovom trenutku nije priča za dobar dio ovoga. Ova vlada treba da pokuša da stabilizuje institucije, u čemu će joj možda SNP pomoći ako ne bude dio nje. Ona čuvena priča o 49. poslaničkom glasu. Ili SNP, ili DF, ili Demokrate, kao što je odlazeći premijer mijenjao svog ministra kad nije bio zadovoljan njegovim radom uz glasove DPS-a, tako će i možda budući premijer moći nešto što djeluje važno njemu i većini građana Crne Gore da ostvari uz pomoć glasova onih koji u ovom trenutku ne podržavaju ovu vladu. To ne treba isključiti. Ali treba shvatiti realnost. Mi se nalazimo mi imamo jednu rastuću unutrašnju krizu. Aktuelna vlast i većina od kako je sad zovemo 30. augusta nam je obećala jačanje institucija.
Danas, na našu veliku žalost, jedina institucija koja u Crnoj Gori koja funkcioniše u punom mandatu je institucija predsjednika države. Sve ostalo ili u VD stanju, ili nema kvoruma, ili nije u stanju da donese bilo kakvu odluku, jer nije institucija, nego osluškuje šta će im, koje će im rješenje biti šapnuto. Time se treba baviti, treba se baviti ovom globalnom krizom koja je nastala poslije sukoba u Ukrajini i koja će definitivno trajati, bojim se da će trajati duže nego što će ova od naredne vlade, ako se ona formira, jer ako i mandatar posle svih ovih pregovora i sinoć na vašoj televiziji insistira na tome, ako se vlada formira, onda tek mi treba da imamo još veću rezervu prema svemu tome. I ako to djeluje da je davno dogovoreno, jedan mudar čovjek koji učestvovao ili posmatrao sve te dogovore mi je rekao: sve je dogovoreno, ali dok se sve ne završi, ništa nije dogovoreno. Jer ako izvučete jednu dominu, jednu kartu iz tog loga, sve će se srušiti. Tako da je to još u Mislite li da će Demokratska partija socijalista prihvatiti tu poziciju koja se negdje očekuje da oni daju, da glasaju u parlamentu, ali da ih nema u manjinskoj vladi? Pa kad je prihvatio DF, zašto je ne bi prihvatio DPS? Šta je DPS-u alternativa? DPS nam pokazuje sposobnost od prethodnih parlamentarnih izbora da osvoji puno glasova, jako puno glasova, i pokazuje nam sposobnost da onda te glasove baci. Jer nije u stanju da nađe bilo koga za koalicijonog partnera. I ovo je DPS-u više nego što je zaslužio. Činjenica da mogu doći u poziciju da glasaju za nešto što će možda donijeti korist građanima Crne Gore u ovom trenutku je vjerovatno njihov maksimum. Puno više nego što su oni onakvi kakvi su, jer danas su isti kao što su bili 30. augusta 2020. godine, a iza tog datuma stoji 30 godina o kojima je DPS u Crnoj Gori napravio što je napravio. Nijedan od problema s kojim se mi nosimo danas, izuzev ovog u Ukrajini, nije nastao poslije DPS-a. Sve ih je DPS ili stvorio ili podsticao. Ili jedno i drugo. Tako da je njima to, što bi rekli, puna šaka brade. Nijesu zaslužili ni toliko, ali prethodna većina nije pokazala nesposobnost, nego nije pokazala želju da napravi otklon od sistema koji je napravio DPS. Oni su iskazali i iskazuju želju da zamijene DPS. Ali da zadrže sve poluge malverzacije, uzurpacije, korupcije koje je DPS strpljivo, uporno i vrlo kvalitetno gradio tri decenije. I s takvim pristupom vi dovedete DPS tu gdje ste ga doveli, na ulazna vrata povratka na vlast, jer igrate na njegovom terenu, a on je tu nepobjediv. Da su radili ono što su obećali, da su stvarno donijeli slobodu građanima Crne Gore, da su stvarno pokušavali da ojačaju institucije, da nisu gledali gdje će koga zaposliti, nego kako što prije oživjeti pravosuđe, oživjeti privredu, pokazati da nije važno kako se zovemo ili kome čemu vjerujemo, nego šta smo sposobni da uradimo, onda bi DPS ili otišao u prošlost, u sramnu prošlost, ili bi bio prinuđen da od sebe pokuša napraviti pristojnu partiju. Pa uspiju, ne uspiju. U svakom slučaju, taj veliki potencijal od nekih 30-40% ljudi koji glasaju DPS dobili bi priliku da glasaju nešto bolje. Zvalo se to DPS ili nekako drugačije, ali njihov bi izbor bio kvalitetniji i bio bi bolji za sve nas. Da li očekujete nekog od aktualnih ministara u toj novoj vladi? Vi ste, evo vidim, i pitali, samo nije navedeno koga, i dobili ste
Odgovor nemam pojma. Pitao sam više njih, ali taj mi se odgovor najviše svidio. Niko mi nije rekao da će ostati u vladi, niko mi nije rekao da neće. Pitao sam one za koje sam pretpostavio da bi mogli ostati. Ni vama i vašim gledalcima neću reći imena. Volio bih da neki ostanu. Nije mi se svidjela ideja. Vidio sam ideju, to opet DPS-ova ideja. Da ministri koji su ušli u ekspertsku vladu kao ekspert, je li tako, da počnu da se sad oni sele u neke druge resore i neka druga ministarstva. Takve eksperte smo već imali. DPS je imao pregrš takvih eksperata i možda najveći žal na sve ono šta nam je uradio DPS potiče u velikoj mjeri i od strane tih i takvih eksperata. Ako su eksperti, bilo bi dobro da je to već urađeno jer nemamo vremena uraditi ozbiljnu analizu šta se radilo u kom ministarstvu, šta je započeto, šta je završeno. Tamo gdje izgleda da bi trebalo zadržati neke ljude zato što su počeli neke važne poslove, pa ne smijemo gubiti vrijeme. Zadržati ih tamo gdje nam se ne sviđa rezultat, mijenjati stvari, pokušavati na neki drugi način, znači gotovo da je, izuzev tim ljudima naravno, da je poprilično nebitno kakav će biti personalni sastav ove vlade, bitno je koje će ciljeve postaviti sebi i šta će uraditi za ovih, kako su rekli, godinu dana. Samo da se vratim, molim te, Majda, na ovo što sam rekao oko SNP-a, ovo što nam danas postavljaju kao cilj, to danas nisu prioriteti. Danas su prioriteti promijenjeni. Unazad 10 dana su prioriteti promijenjeni. Naš najveći prioritet je od onoga od čega vas hvata muka, sve ono, od mira i stabilnosti, najveći prioritet je da tražimo rješenje za turističku sezonu, da tražimo alternativu za tržište koje smo makar za ovu godinu, a možda i za neki duži period izgubili. Svaki 5 euro koji smo zaradili u turističkoj privredi prošle godine došao je iz Rusije i Ukrajine, obrnutim redom više iz Ukrajine. Prošla godina je bila takva, nego iz Rusije i moramo pokušati da nađemo alternativu tim tržištima. Ako je ne nađemo, onda sve ono o čemu smo pričali u decembru i čemu smo se veselili u decembru postaje prazna priča. Da. I ovo nismo prokomentarisali da je, dakle, bez kvoruma bilo i vijeće za nacionalnu bezbjednost, ali da smo čuli od Ministarstva odbrane da bez odluke Savjeta za odbranu i bezbjednost oni ne mogu prihvatiti realizaciju obaveza koje proističu iz članstva Crne Gore u NATO, a vezane su, dakle, za aktualno rusko-ukrajinsku... Pa to je ovo što sam i njih sam imao dijelom na umu kad sam pominjao ovo, da postoje i institucije i sistemi koji bi mogli da rade svoj posao, ali ne žele da ulaze u neke, pa zašto ne reći, i rizične aktivnosti koje su u opisu njihovog posla, nego se sakriju iza, čini se, kažu, nismo. Što bi u Ministarstvu odbrane rekli, nemamo komandu, nemamo naređenje. Jednu stvar, samo pošto zbog vaših gledalaca. Jutro sam se prestrašio kad sam vidio onu najavu. U pobjedi kažu 10 tona pšenice, prodaja 10 tona ugrozila nacionalni interes. Zaista, rekao, nije valjda dotle došlo da 10 tona pšenice ugrožava nacionalni interes. I pogledao sam tekst, lektori, redaktori nisu odradili svoj posao kako treba, u pitanju je 10.000 tona. To već malo mijenja tu situaciju. U stvari, riječ je ono žitu koje smo kupili na početku korona krize, pa smo ga sad na početku druge krize prodali. Šta ćemo još izdvojiti iz ovo nedeljnog monitora za kraj, dok ne uključimo našu Suzanu koja je na terenu? Uporno podsjećanje, Štrpci, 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 ratni zločini. Ne zbog toga što žudimo da nekome uzmemo glavu
zbog počinjenih zločina, nego dok se, što bi rekli, ne suočimo sa zločinima koje smo i koji su u naše ime počinjeni prije 30 godina ili prije 70 godina ili prije 170 godina, nećemo biti spremni da spriječimo zločine koji se u naše ime mogu počiniti sutra, preko sutra, vidimo. Ne treba biti pretjerano dalekovid da kandidata onih koji bi činjeli zločine uvijek ima. Valjalo bi da ih ima što manje i nema ih puno, vjerujem, ali stalno podsjećanje na naše grijehe, jer je to način da sebe napravimo bolje. Hvala mnogo. Hvala vama na vremenu.